Kako je saopšteno iz javnog komunalnog preduzeća Novosadska toplana, nakon što su se stekli uslovi definisani odlukom o snabdevanju toplotnom energijom, ovo preduzeće završava grejnu sezonu 2014-2015. Grejna sezona počela je 15. oktobra prošle godine i trajala je ukupno 189 dana, što je duži period u odnosu na dosadašnji prosek. U izveštaju stoji i da je tokom protekle grejne sezone bilo manje prekida u isporuci toplotne energije u poređenju sa prethodnim godinama, a zabeležen je i značajno manji broj reklamacija korisnika usluga toplane na kvalitet isporučene energije za grejanje i pripremu tople potrošne vode. Prema trenutno dostupnoj zvaničnoj vremenskoj prognozi, nema najava za stvaranje uslova za produžetak grejne sezone. Isto plane poručuju i da je isporuka toplotne energije za pripremu tople potrošne vode kontinuirana 24 časa tokom cele godine.